Više ljudstva na terenu, pooštrene kontrole i postavljanje dezinfekcionih barijera mjere su koje će narednih dana biti implementirane na području Bijeljine, Ugljevika i Lopara zbog širenja afričke kuge svinja. Dodatnih 6 inspektora od strane inspektorata koje smo dobili na raspolaganje do večerašnjih kasnih časova očekujemo jedno specijalizovano vozilo, do petka još jedno specijalizovano vozilo za odvoz uginulih životinja. Sutra, zaključno sa 10 časova, kada je u pitanju grad Bijeljina, funkcionisati 28 ovih barijera na način saradnje sa putevima Republike Srpske, postavljanjem horizontalne i vertikalne saobraćajne signalizacije, prisustvom ljudi iz civilne zaštite, da svi oni koji prolaze morat će svoja vozila dezinfikovati. Za sutra je najavljeni dolazak ekspertskog tima za borbu protiv afričke kuge u Bosnu i Hercegovinu, a poljoprivrednici narednih dana očekuju i rješavanje pitanja prodaje zdrave stoke iz nezahvaćenih područja. Još nismo uspjeli da postignemo dogovor oko tih zdravih, jer moraju prvo proći sve laboratorijske nalaze, ja sam predlagao da u tim ugroženim područjima gdje jednostavno imamo i tu i klaonicu, da se to meso sa ugroženih područja ne ide dalje u prodaj, nego da se tu pokolje i da se vidi posle šta će se s njim, da li će ići u preradu ili zamrzavanje, to će struka reći svoje, ali u suštini ne treba ići sa stokom u promet. Do sada je eutanazirano preko 3000 svinja i procjenjuje se da je šteta milionska, zbog čega je ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa u savjetu ministara Staša Košarac predložio savjetu ministara da iz tekuće rezerve budžeta institucija Bosne i Hercegovine interventno izdvoji 1 000 000 maraka za Republiku Srpsku i Brčko distrikt.